Pa prije svega Austrijska katolička crkva, a onda i Austrijska država su nam očitali lekciju. Ako je jedna Austrijska katolička konzervativna crkva mogla zabraniti misu na Blajburgu koja je de facto žalovanje za propalom NDH, i ako su Austrijske konzervativne vlasti puno konzervativnije nego što se to predstavlja vlasti u Hrvatskoj, mogle zabraniti upotrebu fašističkih simbola, onda je došlo vrijeme da te fašističke simbole zabranimo i ovdje u Hrvatskoj. Pijetet prema žrtvama je jedno, to poštujemo, ali žalovanje za propalim režimom, žalovanje za NDH i proslava uz obilježje fašizma pod kojima su ubijani milijuni ljudi, to je nešto sasvim drugo i to je nedopustivo.